Ja se zovem Tarek Salkić. Tarek, puno pehara, danas samo 2 dobio. Koliko ih imaš? Ukupno ih imam 30 i plus ova 2 imam 32. Mašo, sve iz karatea? Da. A koliko dugo treniraš? Treniram dugo 4 godine. Koji ti najdraži pehar, najdraži uspjeh? Đurđevac, najljepši pehar imaju. A šta si tamo osvojio? Tamo sam osvojio 3. mjesto ili 1. Rang lista e-karate, znači najbolji takmičar i karate borbe.